Februarska nagrada dodeljuje se kao društveno priznanje za najznačajnija dela i dostignuća građana Novog Sada, koja su u duhu negovanja slobodarske tradicije grada i jedinstva svih njegovih građana. Ovo je priznanje za doprinos u kulturi, umetnosti, književnim delima, izučavanju istorijske građe i naučno-istraživačke delatnosti u celini i istaknutom angažmanu u humanitarnim, socijalnim i zdravstvenim oblastima. Dodeljuje se povodom Dana grada 1. februara, dana kada je 1748. Novi Sad proglašen slobodnim kraljevskim gradom. Kandidati za ovu nagradu su predsednica NURTOR-a Jolant Korora, generalni direktor Radio Televizije Vojvodine dr. Miodra Koprivica, član Evropske akademije nauka i član Američke akademije za radiohirurgiju dr. Novak Vukoje, mašinski inženjer u penziji i humanitarac Zoran Kocić, kickbokser i humanitarac Nenad Pagonis, magistar književnih nauka Boško Brzić kao i magistar geonauka Bojan Radojević.